Dobro večer, poštovani gledaoci. Svim pripadnicama ljepšeg pola želimo sretan 8. mart, Međunarodni dan žena. Naše kolegice danas nisu odmarale, nego su za vas pripremile zanimljive priče, pa pogledajte šta nas to očekuje u ovom izdanju Ritma dana. U današnjem izdanju Ritma dana gledajte. Međunarodni dan žena obilježen je u našem gradu. Novi zakon o penzionisanju donio dobre vijesti za pojedine penzionere. Održana akcija Hoću čišći Mostar. Pogledajte i pregled sedmičnih dešavanja iz općine Jablanica. Donosimo vam i pregled sportskih aktuelnosti, kao i vremensku prognozu za sutra. Osjetite ritam dana, ostanite s nama do kraja emisije. Prije nego pređemo na najavljene teme, pogledajte kratak pregled vijesti koje je pripremila kolegica Belma Baralija. Dobar vam dan, poštovani gledaoci. 20 radnika fabrike Tempo Vranica odlučilo je stupiti u štrajk jer, kako kažu, platu nisu primili već 3 mjeseca, a doprinosi im nisu uplaćivani godinu dana. Radnici ističu da su 4 puta razgovarali sa direktorom te da su im svaki put plate bile obećane. Poručuju kako žele da ovim putem javno sazna u koliko se teškoj situaciji nalaze. Kažu da radni uslovi nisu bili loši, ali da se bez plata i doprinosa ne može živjeti. Federalni inspektori su u prva 2 mjeseca ove godine izvršili 1356 nadzora i izdali 339 rješenja kojima su naložene upravne mjere. U saradnji s kantonalnim inspekcijama rada, a prema dostupnim informacijama, zatečeno je 195 radnika na crno. Posebna pažnja posvećena je proizvođačima, kooperantima i izvoznicima poljoprivrednih proizvoda. Inspekcijskim kontrolama obuhvaćene su špedicijske kuće, turističko-ugostiteljski objekti, trgovine na veliko i malo, subjekti za proizvodnju, prodaju i distribuciju hrane, a poseban akcenat stavljen je na višednevnu kontrolu ArcelorMittala Zenica i Global Ispat koksne industrije Lukavac. Iz federalne inspekcije ističu da su redovne aktivnosti Federalne uprave za inspekcijske poslove bile usmjerene na suzbijanje najprepoznatljivijih oblika sive ekonomije, rada na crno, neizdavanje fiskalnih računa i rada bez odobrenja nadležnog organa, kao i drugih pojavnih oblika sive ekonomije, koje su provodili tržišni inspektori, inspektori rada, saobraćajni inspektori te druge federalne inspekcije. Direktorica Agencije za ravnopravnost spolova Bosne i Hercegovine, Samra Filipović Hadžiabdić, rekla je kako ne postoje brza rješenja za neravnopravnost spolova i da ciljevi ravnopravnosti spolova zahtijevaju dugoročno djelovanje svih nadležnih institucija vlasti. Nije bilo pomaka na polju učešća žena na tržištu rada. Stopa zaposlenosti žena je niža u odnosu na stopu zaposlenosti muškaraca i žene kontinuirano čine blizu 41% ukupnog broja registrovanih zaposlenih te blizu 52% registrovanih nezaposlenih osoba u Bosni i Hercegovini. Još gore je stanje sa stopom aktivnosti. Od svih radno sposobnih žena 2/3 njih nije aktivno na tržištu rada, dok od svih radno sposobnih muškaraca pola nije aktivno na tržištu. Isto tako, postoje informacije o tome da poslodavci odbijaju zaposliti ili da daju otkaz ženama koje su trudne ili planiraju porodicu, iako je to nezakonito. Ohrabruje činjenica da su u nekoliko slučajeva sudovi donijeli presude kojima su okarakterisali ovakve otkaze kao nezakonite i kao diskriminaciju. Međutim, zabrinjava činjenica da su žrtve diskriminacije i dalje obeshrabljene da podnose tužbe za zaštitu od diskriminacije. Agencija za ravnopravnost spolova Bosne i Hercegovine je dokumentovala i slučajeve uznemiravanja na osnovu spola i seksualnog uznemiravanja na radnom mjestu, te još jednom naglašavaju da su ova djela krivična djela i da se zbog njih izriču kazne zatvora. Povodom Svjetskog dana bubrega, Svjetska nefrološka asocijacija odredila je 8. mart ove godine kao dan donacije bubrega posvećen ženama donorima organa. U Bosni i Hercegovini su registrovana 2684 bolesnika na dijaliznom liječenju. Od toga je u BiH entitetu Republika Srpska oko 1100, u Federaciji Bosne i Hercegovine oko 1500 i Brčko distriktu oko 90 bolesnika. U Federaciji Bosne i Hercegovine od 2014. godine postoji Centar za transplantacijsku medicinu sa sjedištem u Sarajevu, čija je djelatnost unapređenje transplantacije organa u Federaciji. U tom centru postoji lista čekanja koja predstavlja nadu za sve bolesnike u Federaciji. Osnovni princip rada centra je takozvani španski model koji se upotrebljava u razvijenim evropskim zemljama.
Tim povodom na inicijativu Udruženja dijalizovanih i svih transplantovanih bolesnika Tuzlanskog kantona, a u saradnji sa istoimenim federalnim udruženjem, donorskom mrežom u Bosni i Hercegovini, Univerzitetskim kliničkim centrom Tuzla, Udruženjem doktora za nefrologiju, dijalizu i transplantaciju bubrega u Bosni i Hercegovini, u Tuzli će 10. marta biti organizovano obilježavanje Svjetskog dana bubrega, što je ujedno i središnja manifestacija za Bosnu i Hercegovinu. Iz organizacionog odbora za obilježavanje događaja ističu da je malo transplantacija organa u Bosni i Hercegovini zbog nedostatka donora. Državnim organima transplantacija bi trebala biti prioritetan program, što do sada nije bio slučaj. Ostala udruženja, umjetnici, liječnici, a posebno mediji u svemu ovome imaju značajnu ulogu. Neophodan je doprinos svih građana u edukaciji stanovništva o potrebi postojanja solidarnosti u formi donorstva za život, a posebno edukaciji porodice da daju pristanak za uzimanje organa kod moždano mrtvih donora. Darivanje organa je najveći vid solidarnosti, plemenitosti i humanosti. Nekadašnji najbolji skijaš, Talijan Alberto Tomba, doputovao je u Sarajevo. U subotu 10. marta će učestvovati u trci poznatih ljubitelja Jahorine na stazi Poljice ove Sarajevske olimpijske planine. U svojoj bogatoj karijeri osvojio je 5 olimpijskih medalja, od čega 3 zlatne. Poznat je i po nadimku Tomba la Bomba. 80. i 90. godina 20. stoljeća. Svim posjetiocima Jahorine u subotu će biti omogućeno besplatno noćno skijanje. Program će početi u 17 sati. Pratili ste vijesti, hvala vam na pažnji i doviđenja. Širom svijeta obilježava se 8. mart, Međunarodni dan žena, kao dio borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca. Borba za jednakost i ravnopravnost pojavila se početkom 20. stoljeća u doba brze industrializacije i ekonomske ekspanzije. Prekovremeno radno vrijeme, niske dnevnice, čak i u pola manje od muškaraca, nemogućnost pravog glasa izazvale su bunt 8. marta 1857. godine u Njujorku. Demonstracije sa parolama da žene nemaju pravo glasa, da su stvorene za kuću i rađanje djece, rastjerala je policija. 8-martovski protesti postali su narednih godina tradicija, a najmasovniji su bili 1908. godine, kada je 15.000 žena marširalo ulicama Njujorka, tražeći kraće radno vrijeme, bolje plate i pravo glasa. Za prava žena nezaobilazno je ime Klara Cetkin. Jedna je od onih koja je inicirala prvu međunarodnu žensku konferenciju 1910. godine u Kopenhagenu. 1975. godina urodila je plodom i bila vjetar u leđa svim feministkinjama. Istu godinu UN je proglasio Međunarodnom godinom žene, a 8. mart Međunarodnim danom žena. Koliko je bilo teško izboriti se za jednakost, možda najbolje govore i filozofski stavovi Jean-Jacques Rousseau, koji kaže: učena žena je pravi bič za svog muža, za svoju djecu, svoje prijatelje, svoju poslugu i za čitav svijet. Paralelno sa svjetskim ličnostima borile su se i bosansko-hercegovačke heroine za ravnopravnost. Staka Skenderova je 1868. godine otvorila prvu školu za djevojčice, zagovarala je ravnopravnost između spolova. Kao žena nije mogla uticati na politički život, pa se često oblačila u mušku garderobu i time tražila prava. Laura Popo Bohoreta je 1932. godine napisala djelo Sefardska žena u Bosni, koje govori o životu sefardkinja. Bila je veliki borac za ženska prava i promovisala je obrazovanje i emancipaciju žena. Adela Behri je prva školovana umjetnica u Bosni i Hercegovini. U vrijeme kada je ona upisivala školu, u Beču je bilo zabranjeno ženama da idu na akademiju. Ona je zbog toga završila privatnu slikarsku školu, te stekla titulu koja je pandan akademskom slikaru. Na ovaj dan ustaljena je praksa da žene dobijaju poklone. Tako su danas mostarski trgovi preplavljeni cvijećem. Najviše nam idu ruže, neki buketići, cvijeće u saksijama, ciklame, kao što su i tako. Muškarci, džentlmeni kupuju danas. Pa dobro je, dobro je. Nije loše. Zadovoljavajuće. Od naših sugrađana želje su identične. Da se u ovom danu vesele izuzetno, da bude to ljepše od svih drugih dana u godini. Sve najljepše. Da provedu u najboljem okruženju, sad doći u krugu svoje obitelji, familije, ali sve najbolje.
pa da budu prvo zdrave i da budu malo sretnije kao i sebe. Ženama u Bosni i Hercegovini, ne samo u ruralnim krajevima, već sve više i u urbanom okruženju, ruke su često vezane. Još uvijek nije najbolje riješeno pitanje trudničkog i porodiljskog bolovanja, kao i slučajevi otkaza trudnicama. I onda se nameće pitanje, šta predstavlja 8. mart? 8. mart predstavlja praznik kojim se slavi borba za prava žena, sva ona izborena prava i ona koja tek treba da budu. Kolektiv City televizije svim ženama želi sretan 8. mart. Novi zakon o penziono-invalidskom osiguranju koji je stupio na snagu 1. marta ove godine predvidio je povećanje penzija od 5 do 10%. Povećanje se ne odnosi na sve kategorije penzionera, već za otprilike 100.000 ljudi koji će to povećanje osjetiti u aprilu mjesecu. Povećanje penzije odnosi se na kategorije osoba koji su ostvarili svoje penzije prema Zakonu o penziono-invalidskom osiguranju do 31.7.1998. godine povećat će se 10%, kao i na one kategorije koji su 31.7.1998. godine sve do 31.12.2007. ostvarili svoje penzije, dobit će povećanje u iznosu od 5%. To što znači da u određenim slučajima, iako su ljudi ostvarili mirovine u tom razdoblju, prvenstveno mislim na minimalne mirovine, neće se to povećanje osjetiti. Cilj ove odredbe u Zakonu o mirovinskom invalidskom osiguranju je da se ispravi nepravda koja je učinjena tadašnjim zakonskim rješenjima prema ljudima koji su imali značajan broj godina radnog staža, ostvarili su relativno male mirovine, nepravedno male, da tako kažemo, mirovine u tom razdoblju. Unutar ovih skupina postoji oni koji su ostvarili minimalne penzije koji neće osjetiti ovo povećanje. Jer su na njihovom rješenju, dakle, stoji iznos primjerice 120 maraka, ali im se taj iznos onda prema odredbama zakona uvećava na osnovicu od 179, što je osnovica za minimalnu mirovinu, pomnožena ona sa isplatnim koeficijentom daje iznos od 326. U ovom slučaju, kada, dakle, njih obuhvaća ovo povećanje, njima će se, dakle, samo povećati taj zakonski iznos od 120, sad zavisno je li to 5 ili 10%, povećat će se na nekakvih 135, 140, koliko već dođu 10 ili 5%. Što znači da u stvarnosti oni neće osjetiti to povećanje, nego će im i dalje ostati iznos od 326. Po novom zakonu uveo se i novi način obračuna, to je bodovni. Dakle, osobe koje su radile 40 godina i primale prosječnu platu u federaciji, za to su dobile 40 bodova. Ako iznos plate bio duplo veći od prosječnog, onda se dobija i 2 boda po godini. I ako je duplo manji, onda se dobija pola boda. Ako računamo prosječnu platu od 40 bodova, pomnožimo sa 14 i dobijemo penziju u iznosu od 560 konvertibilnih maraka. Prilikom podnošenja zahtjeva princip se nije promijenio, nego samo određeni uslovi, a način podnošenja ostao isti, kazao je Kvesić. U Mostaru je danas realizovana akcija pod nazivom Hoću čišći Mostar, koja je organizovana na inicijativu članova Udruženja poduzetnika Privredne komore grada Mostara. Ova akcija je realizovana na 2 lokacije u gradu Mostaru. Jutro smo u sjevernom logoru u kampusu Univerziteta Džemal Bjedić zatekli učenike u akciji čišćenja. Svjesni ovog problema, mladi su se aktivirali kako bi doprinijeli rješenju istog. Akcija je realizovana na 2 mjesta u gradu, a to su kampus Univerziteta Džemal Bjedić i područje iznad gradskog stadiona na Bijelom brijegu. Ovo je jako lijepo što se radi, ali naravno kada bi se i ostali pobrinuli, bilo bi super. U akciji su sudjelovali članovi Privredne komore grada Mostara, učenici, studenti i volonteri koji su svojom aktivnošću odlučili doprinijeti zdravijoj i čistijoj sredini te razvoju grada Mostara. Dakle, naša ideja je da danas očistimo ovu lokaciju i kroz naredni mjesec dana dokumentiramo šta se događa na tim lokacijama. Dakle, da nakon mjesec dana ponovo dokumentiramo, poslikamo. Poslikali smo, dakle, situaciju na terenu prije nego što smo započeli sa čišćenjem. Danas ćemo dokumentirati nakon završetka i nakon mjesec dana da vidimo kako će izgledati ponovo te lokacije. Jedan od ciljeva ove akcije je ukazati svim građanima Mostara na problem komunalnog otpada u ovom gradu. Ova akcija čišćenja sjevernog logora je jako bitna. Dovoljno je vidjeti samo gdje žive ljudi, gdje žive životinje, i ovo je naš skromni doprinos za bolje, za ljepše, za čistije okruženje
U ovo, kao što vidite, uključeni su učenici srednjih škola, osnovnih škola, profesori univerzitetski. Predsjednik Privredne komore istakao je kako se ovo tiče svih građana našeg grada, te kako svi trebamo brinuti o sredini u kojoj boravimo. Organizatori poručuju da se neće zaustaviti na ovoj akciji, te da je ovo samo prvi korak u rješavanju problema komunalnog otpada u gradu Mostaru. Sedmični pregled aktuelnosti iz općine Jablanica pogledajte u nastavku emisije. Srdačan pozdrav iz Jablanice za gledaoce City televizije. Na početku želim da u ime kolektiva Radio televizije Jablanica svim pripadnicama nježnijeg spola čestitam 8. mart, Međunarodni praznik žena. U općini Jablanica održan je stručni skup na temu parafiskalne naknade, prijedlozi i preporuke za smanjenje ili ukidanje. Stručni skup je okupio predstavnike općina Jablanica i Prozorama te predstavnike privatnog i nevladinog sektora, a predstavljene su aktivnosti pomenutih općina na polju smanjenja parafiskalnih nameta kao i aktivnosti planirane za naredni period. Zbog ukazane potrebe za smanjenjem broja i visina parafiskalnih nameta u BiH pokrenuta je kampanja za smanjenje ili ukidanje parafiskalnih naknada koja je usmjerena na 5 regija BiH sa fokusom na 10 gradova općina Bihać, Bosanska Krupa, Novi Grad, Prijedor, Kakanj, Vukosavlje, Jablanica, Zavidovići, Prozorama, Gračanica. Cilj kampanje je ostvariti uticaj na poboljšanje poslovnog okruženja i konkurentnosti malih i srednjih preduzeća kroz smanjenje parafiskalnih naknada iz grupa administrativnih općinskih i komunalnih taksa. Registar je dostupan na web stranici poslovnookruženje.ba. S jedne strane on koristi općinskim administracijama, odnosno gradskim administracijama, da u principu na neki način provjere kako to rade drugi. Što se tiče kad su u pitanju takse, kad su u pitanju ti parafiskalni nameti i da u principu u skladu s tim poduzme određene mjere u cilju poboljšanja poslovnog okruženja na svojoj lokaciji. S druge strane mogu omogućiti poduzetnicima i svima onima koji to žele postati da provjere koje su to takse, koji su to nameti koje moraju plaćati u određenoj općini pri pokretanju biznisa i realizaciji svoje poslovne ideje. Mi smo opredijeljeni da pomažemo našim privrednicima, opredijeljeni smo da naše administrativne takse, naše parafiskalne namete prilagođavamo zahtjevima privrede, tako da smo mi već ranije preuzeli obavezu da ćemo ažurirati našu odluku o administrativnim taksama. Ona se trenutno, ne kažem, priprema u općinskim službama u toku izrada nekog prednacrta i na jedno od sljedećih općinskih vijeća ćemo izaći sa nacrtom odluke o općinskim administrativnim taksama. Jedno malo, skromno preduzeće koje ima 10 ljudi na parafiskalne namete tvrdim da daje godišnje preko 5-6 hiljada maraka. Možete misliti koliko je to novca. I zbog toga se ne može ništa da ukine. I mi danas imamo, recimo, kad je u pitanju privredni taj dio, imamo jednu od najskupljih usluga kad su u pitanju komunalne takse. Na svečanoj sjednici Federalnog štaba civilne zaštite, koja je održana u povodu Dana civilne zaštite Federacije Bosne i Hercegovine, 105 kolektiva i pojedinaca dobilo je priznanja za zasluge u oblasti zaštite i spašavanja tokom 2017. godine. Među nagrađenima su i naši sugrađani Sabahudin Spahović, Edin Drežnjak, Jusuf Omerović i Planinarsko društvo Plasa. Općinski načelnik je ovim povodom upriličio prijem za dobitnike priznanja te im uručio prigodne nagrade. Evo, prije svega da se zahvalim gospodinu načelniku općine Jablanica Salmu Dediću na ovom prijemu i na uručenim skromnim nagrada ispred svih dobitnika nagrada. Što se tiče saradnje unutar Federalne uprave civilne zaštite općine Jablanica, mislim da je ta saradnja uvijek bila dobra i da samo treba nastaviti u ovom kontinuitetu održavati. Naravno, Federalna uprava civilne zaštite u okviru svojih mogućnosti i aktivnosti uvijek na svakom teritoriju federacije i države Bosne i Hercegovine izaći u susret svima onima i pomoći svima onima kojima je pomoć neophodna. Jablaničko udruženje Žena Most realizovalo je projekat pod nazivom Kurs šivanja i obuka žena liderica
20 žena iz mjesne zajednice Donja Jablanica dobilo je certifikate o završenom kursu. Ovaj projekat finansirale su vlade Švicarske i Švedske, sufinansirala općina Jablanica, provodi razvojni program Ujedinjenih nacija. Ja sam veoma zadovoljna ovim projektom. Ja mislim da je ovo jedan od naših uspješnijih projekata koji smo do sad realizirali. Pokazao je velike rezultate. Prvi dio projekta gdje su bile obuke žena liderica je pokazao rezultate da su 4 žene ušle u savjet mjesne zajednice, od kojih je jedna i predsjednica mjesne zajednice. Ja mislim da je to veliki napredak. U drugom dijelu projekta 20 žena je aktivno učestvovalo u edukaciji samog šivanja, krojenja, vađenja šnitova. I evo, kao što ste mogli vidjeti večeras, da je svaka od njih uspjela po 2 ili 3 proizvoda konkretna da napravi na kraju. Ja mislim da je to jedan veliki uspjeh za kratko vremena, da su žene redovno dolazile, da nam je večeras i žao što je ovo sad, ali naravno da nije kraj, mi ćemo nastaviti rad kroz udruženje, unapređivati ovaj rad i nadam se rezultatima od svega ovoga. Poštovani gledaoci, toliko iz Jablanice. Hvala vam za pažnju i vidimo se ponovo za 7 dana. Doviđenja. Nakon odigranih utakmica 22. kola u Premier ligi kompletirani su parovi takmičenja u Ligi za prvaka, odnosno Ligi za opstanak. Tako će Zrinski u prva dva kola igrati u Mostaru protiv Radnika, odnosno Željezničara, dok će tim sa Grbavice ovog vikenda ugostiti Krupu. Rukovodstvo Serveta i Ženeve odlučilo je raskinuti ugovor sa nekadašnjim selektorom reprezentacije Bosne i Hercegovine, bivšim igračem Veleža Mehom Kodrom. Košarkaši Zrinskog večeras u Mostaru dočekuju Six Primorsku u posljednjem meču 19. kola regionalne druge ABA lige. Srijeda je dala odgovor na pitanje koji klubovi će igrati u Ligi za prvaka koji idu u Ligu za opstanak u nastavku prvenstva u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Radnik je ekipa koja je posljednja uhvatila Ligu za prvaka. Bod iz Viteza je bio dovoljan jer Mladost nije uspjela savladati vrlo dobri Gošk. 5 od 6 utakmica je završilo bez pobjednika, a jedna od tih 5 i ona iz Banja Luke gdje su boraci Zrinski odigrali u nemogućim uslovima 1:1. Željezničar je bio siguran protiv Čelika pa će u nastavak prvenstva Zrinski i Željezničar ući bodovno poravnati. Širok ima 42 boda, Sarajevo 40. U drugom dijelu tabele, tačnije u Ligi za opstanak, Sloboda i Gošk imaju osjetniju prednost u odnosu na Čelik i već otpisani Vitez. Na startu Lige za prvaka igraju Zrinski i Radnik, Željezničar Krupa, Širok i Brijeg Sarajevo. U Ligi za opstanak sastaju se Mladost Vitez, Borac Čelik i Gošk Sloboda. Danas je u Sarajevu obavljen žreb parova polufinala Futsal Kupa Bosne i Hercegovine. Plasman u polufinale su ranije osigurali Bosna Kompred, Bubamara i Mostar, Stari grad Staklorad. Posljednji polufinalist je Centar, koji je sinoć u Mostaru rezultatom 6:3 pobjedio Zrinski. Današnjim žrebom određeno je da su u polufinalu sastanu Centar Bubamara, odnosno Bosna Kompred, Mostar, Stari grad Staklorad. Susreti će biti odigrani 14. marta u 18 sati. U četvrtfinalu Kupa Bosne i Hercegovine za žene sastaju se Lokomotiva Brčko Emina Mostar, Sana Iskra Bugojno, Brotnjo SFK 2000 Sarajevo i Radnik Bumerang Banja Luka. Ove utakmice na rasporedu su 28. marta. Kako prenose švicarski mediji, rukovodstvo Cerveta i Ženeve odlučilo je raskinuti ugovor sa nekadašnjim selektorom reprezentacije Bosne i Hercegovine, bivšim igračem Veleža, trenerom kasnije Sarajeva, Mehom Kodrom, i to nakon poraza od Vadu za rezultat 2:1 u posljednjem prvenstvenom susretu švicarske druge Challenge lige. Krajem decembra mjeseca 2016. godine Kodro je preuzeo švicarskog drugoligaša na polovini sezone, nakon čega je krenuo sa slaganjem igračke križaljke za Novu, u kojoj je kao cilj bio postavljen ulazak u društvo najboljih. Iako je u toku sezone njegova ekipa poražena tek 3 puta u 22 kola, za ostatak za vodećim Samaksom iznosi velikih 12 bodova. 2 poraza je ekipa Servete upisala u međusobnim duelima sa Samaksom, a treći od Vaduza. Košarkaši Zrinskog večeras u Mostaru dočekuju Six Primorsku u posljednjem meču 19. kola regionalne druge ABA lige. Za ekipu trenera Vlašića ovo je veoma bitan susret s obzirom na to da još uvijek ekipa Zrinskog može dohvatiti Final Four turnir. Six Primorska je trenutačno na 4. mjestu, ima identičan omjer kao i Vršac. 12 pobjeda i 7 poraza. Zrinski ima 11 pobjeda i 7 poraza. Primorska je sastavljena od iskusnih igrača. Prije svega vrijedi izdvojiti Mulalića, Joksimovića, Čakaruna. 10 igrača ima veći prosjek od 40% šuta za 2 poena, dok je Shaw King, koji je inače rođen u Trinidadu i Tobagu, na većem prosjeku od 60%. Ekipu sa klupe predvodi Jurica Golemac.
U domaćem prvenstvu košarkaši su odigrali utakmice 20. kola. Kakanj je u derbiju bio bolji od Sparsa. Sloboda je deklasirala Student 20 razlike, dok je Vogošća nadvila Mladost iz Mrkonjić grada. Široki će svoju utakmicu protiv Radnika igrati u petak. U duhu današnjeg praznika zabilježili smo zanimljiv gest pažnje kojim je izvjesni gospodin obradovao jednu našu sugrađanku. Mostarki Ildi su čak iz daleke Amerike stigle čestitke povodom današnjeg praznika Međunarodnog dana žena. Buket sačinjen od 101 ruže poslao joj je njen budući životni partner, a kao iznenađenje joj ga uručila njena kćerka Tajma na Starom mostu na opšte oduševljenje prolaznika i turista. Ovo proljetno vrijeme obradovalo je naše sugrađanke i sugrađane nakon hladnih i snježnih dana koji su iza nas. Da li će se lijepo vrijeme nastaviti i sutra, pogledajte u nastavku. Danas je u našem gradu bilo sunčano vrijeme sa povremenom na oblakom. Najviša dnevna temperatura iznosila je 15 stepeni Celzijusa. Sutra se očekuje vrijeme slično današnjem uz još više sunčanih intervala. Temperature će se kretati u rasponu od 8 do 15 stepeni. Biometeorološke prilike će postepeno biti ugodnije. Dodatna stabilizacija u drugom dijelu dana uz lagani porast temperatura povoljno će djelovati na većinu populacije. Jutro i večer će biti prohladni, stoga i u ovom periodu preporučljivo biti oprezniji i posvetiti nešto više pažnje odjevanju. Bilo je ovo još jedno izdanje Ritma dana. Pratite nas i sutra od 18 sati. Želimo vam mirnu i ugodnu noć. Doviđenja.